Kako smo upravo izvestili, specijalna tužiteljka za organizovani kriminal Đorđina Ivanović odredila je večeras pritvor od 48 sati poslaniku Demokratske partije socijalista Đorđiju Pinjatiću, koji je saslušan povodom slučaja Zavala. Prethodno, Skupština Crne Gore odobrila je ukidanje imuniteta Pinjatiću kako bi tužilaštvo moglo da pokrene krivični postupak. Ostalim uhapšenim u aferi Zavala juče je određen 30-dnevni pritvor. O tome izveštava Nebojša Rečić. Specijalni tužilac za organizovani kriminal Đorđina Ivanović to je odlučila nakon saslušanja poslanika Demokratske partije socijalista Đorđija Pinjatića povodom slučaja Zavala. Skupština Crne Gore prethodno je danas odobrila skidanje imuniteta Pinjatiću kako bi tužilaštvo moglo da pokrene krivični postupak. Nakon izlaska iz zgrade Skupštine oko podne, Pinjatić se najprije obratio novinarima, a dva sata kasnije sam je ušao u zgradu tužilaštva. Postupak će se otvoriti, dakle, i to je ono što sam želio, skidanjem imuniteta se desi i onda ćemo vidjeti kako će to se završiti. Znači, sami ćete se prijaviti, ne očekujete hapšenja ili bilo što slično? Pa ako im je baš stalo dva sata, ranije, evo, je problem, ali ne vjerujem baš da je toliko zapelo ovaj za mene, ali u dva sata ću biti tamo pa ćemo da vidimo što će da bude. Pinjatić se sumnjiči da je zloupotrijebio službeni položaj tako što je pribavio imovinsku korist od preko 1 milion eura preduzeću Zavala Invest i oštetio budžet opštine Budva. Tužilaštvo je navelo da je Pinjatić kao predsjednik komisije za procjenu vrijednosti izvedenih radova na postrojenju za desalinizaciju morske vode na Zavali, zajedno sa drugim članovima, procjenio vrijednost radova na 4,4 miliona eura, iako su troškovi koje je Zavala Invest kao investitor imala iznosili 3,3 miliona eura. U međuvremenu Podgorički dnevnik Vijesti objavio je da uhapšeni gradonačelnik Budve Rajko Kuljača u vlasništvu ima 22 stana i preko 25.000 kvadrata zemlje, dok poslanik Pinjatić ima 6 stanova na teritoriji opštine Budva. Podsjetimo, istražni sudija Višeg suda u Podgorici Radomir Ivanović odredio je juče pritvor od 30 dana za 10 osoba koje se sumnjiče da su koristeći službeni položaj i ovlašćenja u firmi Zavala Invest pribavili protivpravnu imovinsku korist na štetu opštine Budva. A mreža za afirmaciju nevladinog sektora, koja je tužilaštvu prije 3 godine dostavila dokaze o slučaju Zavala, ocjenjila je da ukoliko tužilaštvo u slučaju Zavala ne preduzme i konkretne akcije protiv ministra Branimira Gvozdenovića i Svetozara Marovića, to će biti još jedan dokaz politizacije tužilaštva i fingiranja borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. A vrhovni državni tužilac Ranka Čarapić kazala je da hapšenje čelnika budvanske lokalne vlasti nemaju nikakve veze sa politikom, kao i da nije bilo političkih uticaja na istragu u slučaju Zavala. Ona je ocjenila da je crnogorsko društvo do te mjere ispolitizovano da se nijedna odluka ne može donijeti, a da ne bude stavljena u politički kontekst. Iz Podgorice za Glas Amerike, Nebojša Ređić.